Policijska uprava u Pirotu apeluje na vozače motornih vozila da poštuju zakonske odredbe, da ne počinju vožnju i ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola, kako bi zaštitili sebe i druge učesnike u saobraćaju. Pripadnici saobraćajne policije će tokom predstojećih praznika pojačati kontrolu učesnika u saobraćaju, usmjereno na otkrivanje prekršaja koji su najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda, to su pre svega upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola i prekoračenje dozvoljene brzine kretanja, kao i prekršaje koji doprinose posljedicama saobraćajnih nezgoda, a to su nekorišćenje sigurnosnog pojasa i drugih sistema zaštite. Imajući u vidu pojačanu intenzitet saobraćaja, apelujemo na sve vozače da budu oprezni i da poštuju saobraćajne prekršaje. Policijska uprava u Pirotu apeluje na građane da tokom predstojećih praznika ne kupuju pirotehnička sredstva od neovlašćenih osoba i na mestima koja za to nisu predviđena, kao što su pijace i ulične tezge. Policija podsjeća da je zakonom o prometu eksplozivnih materijala izričito zabranjena upotreba pirotehnike u zatvorenom prostoru i na javnim mestima gdje se okuplja veći broj lica, kao i prodaja pirotehničkih sredstava maloletnicima. Navodi se da vatromet mogu da postavljaju i organizuju samo za to ovlašćena pravna lica na lokaciji za koje je rešenje izdalo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Policija upozorava da zbog nepravilne upotrebe pirotehnike može doći do teških povreda sa trajnim posljedicama po zdravlje, nastanka požara i eksplozija, kao i uznemiravanja građana i narušavanja javnog reda i mira. Ovlašćena službena lica MUP-a u Pirotu aktivno sprovode sve mere i aktivnosti u skladu sa zakonom kako bi sprečili neovlašćenu prodaju i upotrebu pirotehničkih sredstava. Fizička i pravna lica koja neovlašćeno prodaju pirotehnička sredstva bit će sankcionisana u skladu sa zakonom, a pirotehnička sredstva bit će im oduzeta, kaže se u saopštenju.